Enterijer Janković je kompanija koja se bavi projektovanjem, proizvodnjom i montažom vrata, prozora i elemenata enterijera od drveta i u kombinaciji sa drugim materijalima. Kompanija iza sebe ima više od 1000 uspešno realizovanih projekata. Tradicionalno, kompanija Enterijer Janković prezentuje svoj proizvodni program i poslovne aktuelnosti na Beogradskom sajmu građevinarstva. Osvrnut ću se samo na kratko, kada je pre dve decenije mala stolarska radionica počela sa izradom građevinske stolarije. Odnosno na taj period, kompanija je višestruko narasla i razvila se, ali je kao veliku ljubav u dizajnu, izradi i ugradnji svojih proizvoda zadržala vrata. Danas, Enterijer Janković je veliki poslovni sistem prisutan na tržištima Evrope i sveta, a izdvojit ću samo veće predstavništvo koje su locirana u Moskvi, Berlinu, Düsseldorfu, Baku, Abu Dhabiju. Srž uspeha kompanije leži u 500 stručnjaka iz raznih oblasti koji čine njen tim. Od ove godine proizvodnja je ojačana u tehnološkom smislu, opremanjem nove savremene linije za izradu ekonomičnih vrata u većim serijama. Program Albero namenjen je drugoj ciljnoj grupi potrošača, a na ovaj način kompanija želela da izađe u susret kupcima koji su pre svega zainteresovani za standardan, estetski lep, kvalitetan, ali i ekonomičan proizvod. Poslovna politika Enterijera Janković opisana je u dve reči – zadovoljan kupac.